Šefovi diplomatija Srbije, Turske i Bosne i Hercegovine, Ivica Dačić, Mevlut Čavušoglu i Igor Crnadak, ocenili su u Beogradu da se odnosi tri zemlje pozitivno razvijaju, te da posebno treba unapređivati ekonomsku saradnju i raditi na projektima kao što je autoput Beograd-Sarajevo, koji će, kako je rečeno, Turska podržati. Mislim da možemo i dalje da napredujemo u ekonomskoj razmeni, naročito u spoljnotrgovinskoj razmeni sa Turskom, i da posebno nas raduje da ima i veliki broj turskih investitora, investicije, o čemu je i naš kolega Čavušoglu razgovarao i sa našim predsednikom Vučićem pre ovog sastanka. Mi smo otvorili i zajedničko trgovinsko predstavništvo Srbije i Bosne i Hercegovine u Istanbulu. Takođe, ono što je bitno, Turska je zainteresovana da učestvuje u finansiranju izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo, ali naravno pre toga mi svi zajedno moramo da odredimo pravac, odnosno trasu autoputa, i nadamo se da će Bosna i Hercegovina brzo doneti takvu odluku. Takođe, mi smo zainteresovani za energetski pravac, za interkonekciju između naših zemalja kad je reč o snabdevanju gasom. Za nas je to izuzetno važno pitanje, to je pitanje energetske stabilnosti i bezbednosti, i zato veoma pažljivo i pomno pratimo šta se dešava kad je reč o izgradnji gasovoda iz Rusije prema Turskoj. Čavušoglu je zahvalio srpskom kolegi na gostoprimstvu i rekao da je trojni sastanak bio značajan i da se razgovaralo veoma iskreno, otvoreno i prijateljski o svim aspektima odnosa koji se, kako je rekao, odlično razvijaju. Mi podržavamo naše investitore u naše tri zemlje. Postoje određeni značajni projekti koje naši investitori realizuju. Također je značajan i dijalog i kontakti u ostalim oblastima, posebno ekonomskim, ali i kulturnim. Siguran sam da će zajednička trgovinska kancelarija BiH i Srbije u Istanbulu doneti mnogo koristi saradnji, kao i da postoje projekti koji mogu da vežu zemlje kao što je autoput Beograd-Sarajevo. Uveravam vas da će Turska učestvovati i podržati taj projekat. Odlično je prošla poseta našeg predsjednika u oktobru i nastavit će se istim tempom da se ostvari što bolja saradnja, rekao je Čavušoglu. Ministar spoljnih poslova BiH Igor Crnadak rekao je da je važno reći da je prisutna podrška Turske, te da ostaje da se reši pitanje trase autoputa koja je, kako je rekao, u dvorištu Bosne i Hercegovine. Sa Srbijom ćemo nastaviti da sarađujemo i na spoljno-političkom prioritetu broj 1 i za Srbiju i za nas, a to je članstvo u Europskoj uniji. Mi smo potpisali, odnosno usvojili prošle sedmice na savjetu ministara sporazum o saradnju u ovoj oblasti, i očekujem da ga uskoro i potpišemo i da u iduću godinu praktično uđemo već sa od početka godine sa ovim sporazumom u funkciji. Mi smo također danas razgovarali i o putu Sarajevo-Beograd. To je bila tema predsjedničkih razgovora danas i važno je to spomenuti i ovde na ovom trilateralnom sastanku, jer podrška Turske je tu također prisutna i evo, iz našeg ugla mi smo zahvalni za to. Ostaje naravno da se reši pitanje trase. Ja moram reći da je to u našem dvorištu, i to ne u Srbiji, nego prije svega kod nas u Bosni i Hercegovini, da uprkos brojnim, ali zaista brojnim i regionalnim i lokalnim i etničkim uticajima, interesima, smognemo snage i nađemo jedan kapacitet da donesemo tu odluku o trasi i da konačno povežemo i Beograd i Sarajevo na odgovarajući način.